U Čačanskoj bolnici su u protekla 24 sata preminula još dva COVID pacijenta, žena stara 72 godine iz Čačka i muškarac star 84 godine iz Lučana. Trenutno je hospitalizovan 41 pacijent, 5 manje nego juče. U protekla 24 sata otpušteno je 7, a primljena su 4 pacijenta. U respiratornom centru smešteno je 7 pacijenata, nema obolelih na respiratoru. U poslednja 24 sata u prijemno-triježnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bila su 22 pregleda, od čega 13 prvih. Na području Moravičkog okruga potvrđeno je 13 novozaraženih koronavirusom od 125 testiranih uzoraka. Od 52 uzorka iz Čačka pozitivnih je 4. Iz Gornjeg Milanovca od 54 uzorka pozitivnih je 4, iz Lučana od 13 pozitivnih je 5, a iz Ivanjice od 6 uzoraka pozitivnih nema. U Čačku je 12. decembra vakcinisano 51 lice, od toga 6 je primilo prvu dozu, 24 je revakcinisano, a 21 lice je primilo treću dozu cepiva.